Ministar unutrašnjih poslova Dragan Lukač posjetio je policijsku upravu Gradiška i policijske stanice u Srpcu i Prnjavoru. Tokom razgovora sa čelnim ljudima ovih lokalnih zajednica ocijenjeno je da je stanje bezbjednosti i pored povećanog broja migranata zadovoljavajuće. Pripadnici MUP-a u sve 3 lokalne zajednice realizovanim aktivnostima doveli su javni red i mir kao i bezbjednost na zadovoljavajući nivo. Ukupan broj krivičnih dijela je u opadanju. Nema težih krivičnih dijela, nema dijela ubistava, razbojništava, nema čak krađa vozila. Sve one neke redovne stvari koje se dešavaju policija veoma efikasno rješava. Resorno ministarstvo će u saradnji sa lokalnim zajednicama realizovati aktivnosti na modernizaciji sistema video nadzora. U Prnjavoru aktivnosti su već pri kraju. Na vrijednost ove investicije 290.000 maraka i 23 lokacije na području naše lokalne zajednice bit će pokrivene sa 46 kamera. Negdje 40 kamera je već instalirano i u funkciji. U Gradišti osim centra novim sistemom bit će obuhvaćeno cijelo područje grada. Naš interes zajedno sa Ministarstvom unutrašnjih poslova da taj video nadzor na prostoru samog grada Gradiške, ali kažem i na čitavom prostoru naše lokalne uprave, prije svega Nove Topole i Gornjih Podgradca, u narednoj godini proširimo, naprijedimo. Ministar Lukač najavio je početak adaptacije postojeće zgrade policijske uprave Gradiška, čije je vlasništvo preneseno sa grada na upravu. Na sličan način pitanje vlasništva nad objektima policije pokušat će se riješiti u Prnjavoru i Srpcu.